da je do sada negde oko 10 miliona dinara izdvojeno za te namene i da kriterijum na osnovu kojih je komisija izvršila raspodelu sredstava talentovanih sportista jesu postignuti rezultati na takmičenjima koji su prepoznati od Sportskog saveza, Ministarstva i Olimpijskog komiteta i članstvo u reprezentaciji. Finansijska sredstva iz budžeta grada dobio sportisti uzrasta do 26. godine. U 2020. godini odobreno je 20 stipendija u ukupnom iznosu od 636.000 dinara. Dobit će stipendije u rasponu od 2.000 do 9.000 dinara mesečno u 9 mesečnih grada. Dakle, postoji značaj raspon sportskih stipendija. Da podsjetim da su studentske stipendije isto 9.000 dinara mesečno. U 9 ili 10 mesečnih grada. Oni su u 10. Nadam se da je ovo postrek za bavljanje sportom. Nije, svesni smo to, mi nije to ko zna koliko novca, ali je postrek za bavljanje sportom i ipak na taj način izdvajamo decu koja se bave sportom, koja su disciplinovana, koja su vredna i dajemo uzor drugoj deci, to nam je, dakle, motiv. Da decu koja vredno rade i koja imaju sportske rezultate nagradimo i naučeno, da još bolje radi i u školi, pre svega u školi, a naravno u sportu. I da vam se zahvalimo na tome što vredno i onako lepo prezentujete naš grad gde god se nalazite i gde god se takmičite.